Prateći smernice sive knjige u otklanjanju birokratskih prepreka tokom prethodne godine, državne institucije delimično ili potpuno ispunile su 12 preporuka. U ovogodišnjem izdanju, pored 79 starih ali ažuriranih predloga, put reformama ukazuje 21 novi. Važan novitet u sivoj knjizi jeste i težnja da nakon ove pandemije mislimo i na sutra, na period posle, i ubrzamo proces ulaska u evropsku porodicu i u skladu sa tim 22 preporuke u ovom izdanju smo označili sa EU badge-om. Na evropskom putu smernice NALED-a ruku pod ruku idu uz preporuke Evropske komisije, stav je šefa delegacije Evropske unije u Srbiji koji pozdravlja napore vlade da sačuva finansijsku stabilnost uprkos pandemijskoj krizi. Ova otpornost srpske privrede i makroekonomska stabilnost, koja je ostvarena uprkos svim okolnostima, govori da se sada ukazuje prilika da se ubrzaju reforme i da se reše mnogi izazovi. Tri prioritetne reforme za ovu godinu po izboru privrede i građana uključuju ukidanje naknade za konverziju zemljišta u pravo svojine, digitalizaciju postupka ozakonjenja i omogućavanje korišćenja e-uputa i lekarima specijalistima. Zakonska regulativa o radu na sezonskim poslovima, pored poljoprivrede, bit će proširena i na druge oblasti, najavljuju u resornom ministarstvu. Pre svega na oblast građevinarstva, zatim ugostiteljstva, turizma, zatim za rad u kući, rad na čišćenju zgrada i stambenih objekata. Iz godine u godinu manje je preporuka za Ministarstvo financija koje beleži i najviše rešenih. Veliki pomak u NALED-u vide u uvođenju online fiskalizacije i elektronskog fakturisanja. Sve postignute rezultate izvršne vlasti sumira potpredsednica vlade. Čini mi se da promene koje smo sproveli u svim sektorima doveli su nas u situaciju da danas možemo da kažemo da Srbija ima značajan privredni rast, da je Srbija recimo u sektoru građevinarstva i saobraćaja danas u projektima vrednim preko 20 milijardi evra, da je Srbija zemlja koja je zakoračila u energetsku tranziciju i da je Srbija zemlja koja je potpuno svesna da ne želi da izađe iz voza koji ide ka Evropskoj uniji jer nam evropski standardi trebaju. Najzaslužnijima za reforme NALED je dodelio pojedinačna i timska priznanja.